sa dvije ćerke, od kojih je jedna dvogodišnjakinja Natalija je stigla u Přemysl. Sa zebnjom prati šta se dešava u domovini u kojoj je ostavila supruga. Otišao je da se bori. Da li ste se čuli danas sa njim? Znate li gdje je? Niko ne zna. Zna samo da je morala da napusti Ukrajinu. Mi smo bogata nacija, a oni nas tjeraju da bježimo iz naših domova. Nemam sna. Ne spavamo uopšte. Čuješ sirene i odmah bježiš u podrum. Sirene i trčiš, kriješ se. Zatvaraš se kao malo dijete. A Natalijina ćerka, kao i druga djeca njenog uzrasta, uz osmijeh i igru prihvataju novu stvarnost. Oni stariji svjesni su da im je rat, bar za sada, oteo djetinjstvo. Nakon kratkog boravka u prihvatnom centru, Natalije će sa djecom odsjesti kod rođaka. Oni koji nisu imali kuda, imali su gdje da se smjeste. Osim smještaja, izbjeglicama su između ostalog obezbjeđeni hrana, odjeća, zdravstvena njega. Dobijaju sve, slobodu, hranu, pomažemo im u svemu. Dok im volonteri nude prvu pomoć, pojedini Evropljani stigli su u Přemysl kako bi izbjeglice vodili na zapad. Mi smo iznajmili dva vozila za 18 osoba. Dobit će smještaj za 3 mjeseca kod ljudi u Danskoj. Neki od njih stvarno znaju nekoga tamo, pa idu sa nama do njih, dok drugi mogu da ostanu kod porodica koje žele da im pomognu. U ovaj prihvatni centar na svakih 15 minuta stizali su puni autobusi žena, djece i starih. Ne znaju šta njima i njihovoj domovini donosi novi dan. Niko ne zna kada će sve to da prestane. Molim Evropu da pomogne. Molim sve države da se ujedine protiv Putina. Tada će ga i ljudi zaustaviti. Zaustavit će sve ove ludosti koje čini.